Kvalitet života u Bosni i Hercegovini je sve gori. Da li je to razlog da i u ovim trenucima sve gori širom zemlje? Idemo slikom odmah u centar Sarajeva gdje je Kemal Masnopita. Kemale, šta se dešava? Trenutno je stanje u Sarajevu na ulicama sarajevskim relativno mirno. Za razliku od popodnevnih sati kada je bilo ovdje nekoliko stotina, pa mogu slobodno reći i hiljada građana koji su u vidu demonstracija izražavali svoje nezadovoljstvo stanjem u Bosni i Hercegovini, životom u Bosni i Hercegovini. Bilo je tu studenata, bilo je učenika, bilo je penzionera, ali i obespravljenih radnika koji su se okupili ispred zgrade vlade kantona Sarajevo oko 2 sata otprilike. Oni su se suprotstavili policajcima koji su obezbeđivali tu zgradu. Zatim je došlo do eskalacije, odnosno bolje rečeno sukoba između demonstranata i policije. U jednom trenutku policija više nije imala snage da se suprotstavi demonstrantima, pa su oni uspjeli probiti taj koridor policije i ući u zgradu kantonalne vlade, zapaliti je iznutra. Dakle, iznutra je krenuo plamen kompletne zgrade kantonalne vlade. Demonstracije su se proširile ne samo prema kantonalnoj vladi, odnosno demonstranti su iskoristili priliku da napadnu, bolje rečeno, zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine, čime su jasno stavili do znanja da nije samo nezadovoljstvo kantonalnom vladom, nego i državnim predsjedništvom, odnosno